Vjerovatno ste vidjeli video onog advokata u Novom Sadu kog policija pokušava da uhapsi, a on se odupire i istražio sam sve o tome. Šta pišu portali i neke javne ličnosti. Ovako, portal Nova RS ima zanimljiv tekst pod naslovom, citiram, jel znaš ti ko sam ja? Ko je advokat Nemanja Aleksić, koji je golf paucom nasrnuo na policajce? Klijente je imao od Gorana Vesića do Stanije. I sada oni tu u tekstu pišu da je on uhapšen u subotu, određeno mu policijsko zadržavanje od 48 časova, jer je posvađao se sa čovjekom u saobraćaju, a onda uzeo štap za golf i krenuo prema tom čovjeku. Čovjek zvao policiju, ali kada je došla policija, on nasrnuo i na njih. Sada oni pišu njegovu biografiju. I ja ne mogu da vjerujem šta ovdje čitam. Mislim, ima i tekst na Instagram stranici 192 gdje piše da je gospodin Aleksić nasrnuo na policajce, građane i građanke. Da je psovao policiji, majku, sve i također im pominjao djecu. Policajce i građane nazivao pogrdnim imenima i govorio im da će da robijaju, te im pretio tužiocima i sudom. A kada je došla interventna jedinica policije, on nastavio sa pretnjama. I jeste tako na onom snimku, vidi se. Ali oni ovdje pišu i kako je on advokat estradnih i reality zvezda, kako zastupa brojne banke i preduzeća i određene političke aktere. Oni imaju i zanimljiv jedan detalj. Ovaj gospodin, prema pisanju portala 192 na Instagramu, pišu da je ispred kancelarije ovog gospodina 2015. gdje on ima rezervisano parking mjesto, svoj automobil parkirao 2015. godine Nikola Tabaković, sin guvernerke, zbog čega se dogodio incident u kojem je mladi Tabaković izvučen iz auta, ali kroz prozor. On također pišu i da se dovodio u vezu sa brojnim malverzacijama u vezi sa fingiranjem saobraćajnih nezgoda, ali da nikad nije osuđen. I kako se građani Novog Sada žale da se on ponaša bahato u saobraćaju i ugostiteljskim objektima, pozivajući se na uticajne ljude. Istražio sam koji su to uticajne ljudi. Ali prvo da dovršim ovaj tekst portala Nova RS. Oni pišu da je on imao suđenje, u stvari on je bio advokat kad su se sudile dve starlete, Stanija i Soraja, da je i to suđenje bilo 2015. godine. I kako portal Nova RS piše, Nemanja je pravio haos u sudnici, vređao sudiju i bacao stvari po sudnici. A mediji su pisali da je izjavio da će svoju klijentkinju odvesti u kancelariju i da će dobiti po stražnici. Ali je na kraju izjavio da se nada da će svo troje po završetku popiti kafu. On, Stanija i Soraja. Sad dalje tekst portala Nova RS nije toliko bitan, osim da je on advokat gospodina Gorana Vesića, koji je bio ministar pa je podnio ostavku zbog slučaja nadstrešnica. Također vidim da se sudio i sa Zoranom Kesićem. To me ne zanima, ali ima ovo zanimljivo. Ovako, najzanimljivije tek dolazi. Miroslav Parović je na svom Facebook profilu objavio kako je Aleksić jako blizak Andreju i da to svuda ističe. I kako je u posljednjih 10 godina izgradio jednu od najvećih advokatskih kancelarija u ovom dijelu Europe. Također Parović piše ovdje u tekstu da je Aleksić očito bio u stanju u kojem je bio i kum Nikola kada je napravio onaj incident u saobraćaju na Dedinju. Slučaj one policajke Katarine. Ali također ima zanimljivu objavu i Ljubomir Stefanović, Ljuba Slavija, gdje on piše da ovaj advokat
zaradio je 1.700.000 evra za godinu dana ili 141.000 evra mjesečno. Sad dolazimo do glavnog. Vidim da je ovo neki ugledan advokat i to što je branio Staniju i Soraju mi nije jasno, ali mi je zanimljiv detalj da kada ga je policija privela, testirali su ga na neke supstance i kod njega su pronađene u organizmu supstance, sad ne znam kako ovo da vam objasnim. Njemu je u organizmu pronađeno prisustvo supstanci koje koštaju 10 evra. A ako je tačno ovo što piše Ljuboslavija, da on zarađuje 141.000 evra mjesečno, ja se malo razumijem u te supstance. Ovom gospodinu, advokatu, izgleda da je neko, barem se meni tako čini, ne tvrdim da je tako, ali nije te supstance mogao nabrati na drvetu, već je verovatno nekoga kupio. Ali kako neko ko ovoliko zarađuje da ima prisustvo supstanci od 10 evra. Njemu je neko izgleda prodao supstance koje koštaju 10 evra, a slagao ga da je to nešto drugo što košta 100 evra. Mislim, ono Maradonino, ako me razumijete. Tako da, ja sam na strani ovog advokata, on je u stvari ovdje obmanut. Ovaj slučaj ovdje se ne završava. Ja mislim da on neće ostati u pritvoru. I da kada bude izašao iz zatvora, pritvora, mislim da će prva stvar koju bude uradio otići da se požali tom čovjeku koji mu je prodao nešto što košta 10 evra, a slagao ga da je to ono drugo od 100 evra. Zamislite šta bi Maradona rekao na ovo. Da nije žalosno, bilo bi smiješno. Neću više da se šalim, sad ozbiljno nešto da vas pitam. Šta mislite kako će na ovo da reaguje advokatska kancelarija Srbije? I također sam vidio da gospodin Parović u ovom tekstu što je objavio na Facebooku na kraju pita šta mislite da li će Vučić i Vučićević javno da osude ovaj otvoreni napad na državu. Ne znam, vidjet ćemo. Ja ipak mislim da će ovaj gospodin kad izađe da ode da riješi to komu je prodao za bubrege. Ne mogu drugačije ovo da objasnim. Sad najozbiljnije. Zamislite šta ovaj čovjek sve zna o nekim ljudima. Zato ja mislim da neće ostati u pritvoru. I sad ono glavno, zamislite da ste ovako nešto napravili vi ili ja. Šta mislite, kako bi prošlo? Jer primijetio sam ja i na onom snimku, kada njega policija pokušava da mu stavi lisice, da nije policajcima svejedno baš. Nema veze. Šta mislite, kad izađe iz pritvora ovaj gospodin? Prvo, da li će mene da tuže što sam snimio ovaj video? Druga stvar, koga će prvog da kontaktira? Ovog što mu je prodao za bubrege ili nekoga da mu pomogne da se riješi ovaj njegov slučaj? Ponovit ću na kraju, da nije žalosno, bilo bi smiješno.